Evo, počinje konferencija za štampu koju smo ranije najavili. Opozicionih stranaka, pet ih je danas ovdje sa nama i odmah na početku da kažem da su predstavnici, odnosno predsjednici opozicionih stranaka u Republici Srpskoj odlučili da se, kao što je to na neki način i najavljeno, 2. oktobra ovdje u Banja Luci, na Trgu Krajine, ukoliko nam to bude dozvoljeno, organizujemo proteste protiv aktualne vlasti, odnosno medijskog mraka i gušenja medijskih sloboda u Republici Srpskoj i pokušaju gašenja određenih medija, odnosno predajnika preko kojih se emituje njihov kanal. Mi mislimo da je to kontinuitet u nastojanju da se za opšte izbore 2022. godine stvori jedna sasvim drugačija medijska slika prilagođena vladajućoj strukturi. Želim da kažem da će u ovom protestu, odnosno u protestima, kao organizatori biti opozicione stranke Srpska demokratska stranka, Partija demokratskog progresa, Demokratski narodni savez, Socijalistička partija Srpske i Nebojša Vukanović, odnosno Pokret pravda i red. Protest će biti, kao što, ako nisam rekao, želim evo sada da kažem, u 17 časova u 2. oktobra. Očekujemo veliko prisustvo građana i tu ćemo iskoristiti priliku da ukažemo na sve ono što je izazvalo toliki revolt u ne samo u opozicionim strankama, nego i u onim u javnosti, tako da je ovo vrlo važan trenutak, rekao bih i jedan kontinuitet, jer se vjerovatno nećemo zaustaviti samo na jednom protestu, to je jedan dug proces kada ćemo i narednih dana ćemo da iznesemo i jasne zahtjeve prema vlasti, nećemo danas naravno ih iznositi, o tome će odlučivati i javnosti saopštavati organizacioni odbor, odnosno odbor za proteste koji će tokom dana biti formiran. Evo sa moje strane toliko, znači svi 2. oktobra na Trg Krajine i da imamo mnogo toga što ćemo reći vlasti i vjerovatno sa ozbiljnim zahtjevima koje ćemo predočiti i njima, ali i celoj javnosti u Republici Srpskoj. Jasno, u subotu u Slobodnoj Banja Luci ćemo poslati poruku i zahtjeve za Slobodnu Republiku Srpsku. Jasno ćemo reći u subotu u Slobodnoj Banja Luci na Slobodnom Trgu Krajine da je dosta i stop gušenju medijskih sloboda, stop režimu, stop tiraniji. Hoćemo normalno, slobodno, demokratsko društvo u kojem pravila jednako vrijede za sve, u kojem su zakoni jednaki za sve, da nema privilegovanih režimskih, tajkunskih kasta koje mogu da rade šta hoće, da se ne smije više nikada dogoditi da bilo ko u Republici Srpskoj gasi medije samo zato što im se ne sviđaju, da niko više ne smije da krade od ovog naroda, da niko ne smije da kroz razno razne afere otima narodni novac i da namješta poslove svojim kumovima, svojim tajkunima i svojim privilegovanim porodicama. I zato je jako važno da kroz mirne proteste u subotu iskažemo svoj stav zajedno sa svojim narodom. 2. oktobar je jako važan dan. To je tačno 365 dana prije 2. oktobra sljedeće godine i opštih izbora kada ćemo izabrati put kojim će Republika Srpska ići, u kojem će se formirati narodna vlast i u kojem ćemo sa zajedničkim kandidatima za predsjednika Republike Srpske i srpskog člana predsjedništva odnijeti veliku narodnu pobjedu. Evo, dobar dan svima. Kao što vidite, Socijalistička partija Srpske se odazvala pozivu naših partnera koje danas vidimo ovdje. Moram da vam kažem, na inicijativu velikog broja građana i Banja Luke i Republike Srpske i našeg članstva koji su inicirali da se građani i Banja Luke i Republike Srpske okupe oko jednog mirnog protesta. Hoću da naglasim da građani razumiju, u građanima je veliki strah. Mirni protest je zagarantovano pravo svakog građana Republike Srpske po našem Ustavu Republike Srpske. I pozivam
sve dobre ljude i čestite ljude da se zajedno okupimo godinu dana pred izbore na Trgu Krajine i kažemo stop negativnim pojavama u društvu. Kao što je poznato široj javnosti, Socijalistička partija Srpske je već izašla sa jasnim stavovima po osnovu aktuelnih tema koje su aktuelne u javnosti u prošloj sedmici i u prošlom mjesecu. A to je stop blokadi Banja Luke, stop gašenju medija koji nisu naklonjeni određenoj strukturi ljudi, stop kupovini zgrade uprave za indirektno oporezivanje i želimo i insistiramo od nadležnih organa, od Republičkog tužilaštva, to jest posebnog odjeljenja Specijalnog tužilaštva i Ministarstva unutrašnjih poslova, da se hitno istraži afera oko kiseonika. Narodi i građani su uznemireni i narod traži istinu i zato kao SPS tražimo hitnu reakciju. Nećemo da ulazimo šta je stvarna istina, ali tražimo da vidimo šta je u pitanju. Da li je provjeravan kiseonik, da li je to medicinski kiseonik, da li je industrijski kiseonik, ali hoćemo da vidimo šta je u tim bocama. Hoćemo da vidimo da li taj kiseonik ima odgovarajuće dozvole i licence, kako od Ministarstva zdravlja, da li je nadležna firma registrovana kod nadležnog privrednog suda u Banjoj Luci za promet medicinskog kiseonika, to jest lijeka. Da li ima određene dozvole Agencije za lijekove Bosne i Hercegovine? Narod čeka istinu i zato pozivam nadležne institucije da hitno reagujemo. SPS će zajedno, gradski odbori ovdje u Banja Luci sa ostalim gradskim odborima naših partija koje vidimo ovdje i na nivou Republike Srpske, doći će na protest, mirni protest, naglašavam, da se zajedno okupimo i da zajedno pošaljimo jasnu poruku sa uslovima i temama koje ćemo iznijeti na protestu. Koordinaciono tijelo svih političkih partija će izaći u narednom periodu i koordinaciono tijelo će to da priprema u narednom periodu. Toliko i hvala. Demokratski narodni savez apsolutno podržava mirne proteste koje ćemo organizovati zajedno sa ostalim partijama, SDS-om, PDP-om, Socijalističkom partijom Srpske, gospodinom Vukanovićem i svim dobrim ljudima, svim drugim udruženjima, pokretima, drugim političkim partijama koje shvataju da je nastupio medijski mrak u Republici Srpskoj već davno i da se to sada materializuje u nekom drugom obliku. Mi naglašavamo da pozivamo građane da su protesti mirni i da ćemo to podržati u punom kapacitetu. Pozivamo nadležne institucije da već jednom počnu da donose i sprovode odluke koje su sami donijeli i glasali u parlamentima. Podsjećam vas da je u decembru 2016. godine donešena odluka u parlamentu predstavničkom domu Bosne i Hercegovine da se omogući svim komercijalnim i televizijama i javnom servisu da se može emitovati program kroz takozvani program UX. Također, ta odluka je objavljena 2017. godine u januaru mjesecu, a ove godine predstavnički dom je to podržao i određenim svojim i pojačao svojim zaključkom. Mi pozivamo nadležne institucije da to urade. Vidjeli ste od mojih prethodnika da ima mnogo tema, mnogo problema u Republici Srpskoj. Mi izlazimo sa motom Stop medijskom mraku. Hoćemo da omogućimo svim građanima Republike Srpske, ma gdje god živjeli, da imaju mogućnost da slušaju sve medije, da prate sve medije, bez obzira o kome se mediju radilo, i opozicija u ovom trenutku podržava sve medijske kuće da i oni dignu svoj glas i da imaju ravnopravni status u Republici Srpskoj, da ne kažem i u Bosni i Hercegovini. U tom kontekstu još jednom pozivam sve građane, a i vas predstavnike sedme sile, da podržite da vašim kolegama se omogući ravnopravni tretman. Pozdrav svima. Pa mi smo pred početak korone na jedan pozitivan talas, jel, na ja u Gradsku nevesu, da smo se svi okupili u Podrinju, bile su pune dvorane u Foči, u Bratuncu, i sigurno sam da nije bilo pandemije koja je to presjekla, da bi ta pozitivna energija dala potpuno drugačiji rezultat lokalnih izbora. Hvala Bogu, koliko toliko se stabilizovala situacija i jednostavno krajnje je vrijeme da narod reaguje na ove potpuno šizogeno i nekontrolisano ponašanje moćnika koji sasvim ima dovoljno prostora na MUPS-u da bude BN televizija, sve ostale komercijalne televizije, ali ne hoće na tajan mučki način da unište najgledaniju televiziju i da ostave prostor za neku novu televiziju sa 4 kanala koja planira da se osnuje. Mi ne smijemo dozvoliti da ovo bude totalitarno društvo i da budemo taoci jednog čovjeka koji je izgubio razum, i zato je bitno, i pozivam još jednom sve građane, da 2. oktobra u subotu izađemo, dođemo na Trg Krajine,
mirni protesti, bez jedne ružne riječi, bez jedne uvrede, mi se samo borimo za poštivanje Ustava i zakona. Dođemo 2. oktobra i pošaljemo jasnu poruku otuđenim moćnicima, dosta je. Hvala. Otvaramo pitanje, izvolite. Svi akteri, pa kogod želi da odgovori. Poznato da je prvobitno prve proteste najavio Stane Vuković, dakle gradonačelnik Banja Luke, zbog neusvajanja budžeta u grada, odnosno neodržavanja sjednice skupštine. Kako je došlo do toga da se sada taj poziv pretvori u najavu protesta 2. oktobra i na različite teme koje ste ovdje sada? Pa ova tema medijski mrak je opšta tema. Ona je najvažnija. Usaglasili smo se da to bude ključni moto. To je vrlo važno. Ali ne znači da će ovo da bude jedini protest, bit će ih vjerovatno mnogo u narednim mjesecima, zavisi od toga da li će zahtjevi da budu ispunjeni. Važna tema je svakako i gušenje Banja Luke, gušenje nekih drugih gradova, gušenje Višegrada, gušenje Novog Goražda, gušenje nekih drugih, Novog Grada, Bijeljine i tako dalje. To je potpuno jasno, znači ondje gdje su oni vlast, tu funkcioniše i prate ih i sudovi i prati ih nadležno ministarstvo za lokalnu samoupravu. Ovdje gdje mi imamo skupštinsku većinu, tu ne može ništa da se konstituiše jer svjesno to opstruišu, a da ne kažem Banja Luka sa kojim se problemima susreće gradonačelnik i drugi. Ali mi smatramo da je ovo sada opšta tema, neke druge teme će doći na red i o tome će biti diskusije, znači na različitim forima uključujući i proteste. Mislim da je to potpuno jasno. Ovo je u žiži interesovanja. Znači, onog trenutka kad se ugase određeni mediji, ostanu samo oni režimski, onda bilo kakvu istinu, pravdu ili bilo kakav zahtjev ne možete artikulisati ili proslijediti bilo kome, tada će biti sve kasno. Možete samo definisati ovo ugas, se kako mislite, neće biti signala više? Pa neće biti za jedan broj građana, imat će oni, nemaju svi kabel, znate, znači... Pa mi procenjujemo da ih je u Republici Srpskoj 50% sigurno. 50% građana. I da 1% tako je. Tako je. Svaki čovjek je važan. Nije RTS SNSD-ova televizija. I naravno... Morate se naučiti red. Morate naučiti da poštujete ljude. Vi ste javni servis. Oprema je kupili svi građani. Kako to vi, šta vas boli briga ili 50% ili 70%? A ne može, kako to? Pa kako može čovjek kaže koliko je bito ljudi? Pa kako može se tako ponašati? Da, evo možda... Nedopustivo. Imam pravo postaviti pitanje. Ne možete gušiti ljude, oduzimati, nije vaša oprema. Kupio je narod. Može, samo trenutak. Da komuniciramo na ovaj način, ne bi trebalo da to koristimo na drugi način. Mi postavljamo ozbiljna pitanja. Kako je moguće da jedni imaju pravo na, rekao bih, signal ili mogućnost da budu na mreži digitalnoj, a drugi nemaju? Zašto nije raspisan javni tender, odnosno konkurs i sprovela se odgovarajuća procedura? Zašto za jedne ima, za druge nema? Znači ima mnogo pitanja. Mi smatramo da se to radi tendenciozno, da to radi javni servis Republike Srpske, Radio Televizija Republike Srpske i regulatorna agencija RAK u Sarajevu, na čijem čelu vi znate ko je na čelu te institucije. Mi smatramo da je to plan koji mi želimo, evo i kroz proteste, da ukažemo na to i da ga spriječimo. U ostalom, postoje adekvatne, relevantne odluke nadležnih institucija i savjeta ministara i predstavničkog doma i nekih drugih institucija u Republici Srpskoj da se ravnopravno omogući prisustvo, odnosno mogućnost digitalizacije i uključenja na tu platformu i komercijalnih televizija. Nije u pitanju samo jedna, jeste BN najgledaniji i najvažniji u Republici Srpskoj, ali postoje i neki drugi. Boreći se i za BN, mi se borimo i za neke druge. Naravno, onaj ko želi, on će da koristi i da gleda javni servis Radio Televiziju Republike Srpske, u tome ne vidim ništa sporno. Jeste pitali zašto nije osnovano jeste? Kako da ne? Pa to je proces u kome sam ja učestvovao nekoliko godina. Prije svega radi onih koji se u to dovoljno ne razumiju, da to kažem najjednostavnije. Znači, digitalizacija kasni, zahvaljujući javnim servisima,
u Bosni i Hercegovini sva tri javna servisa, znači i Radio Televizija Republike Srpske i druga dva javna servisa u federaciji. Svjesno su opstruisali napredak da se dostigne određeno vrijeme kada su bili obavezi da se završi digitalizacija. Da bi se to vrijeme izgubilo i da bi se došlo u ovakvu situaciju da susjedne zemlje traže gašenje analognog sistema. Znači, ja smatram da je to, rekao bih, aktivnost koja je apsolutno projektovana da se jednom broju komercijalnih televizija onemogući da budu uključene i da imaju digitalni sistem u Bosni i Hercegovini, u ovom slučaju u Republici Srpskoj, obzirom da nas to najviše zanima. A drugima se to omogućava. Omogućava se alternativnoj televiziji. Ja samo kažem po kom osnovu se jednim to dozvoljava, a drugim ne dozvoljava. Valjda neko treba da kaže zašto je to tako i da da razloge. Pitanje, zašto nije osnovan Multiplex C? Pa zbog javnih servisa. Pa zbog javnih servisa, prije svega zbog javnih servisa, sigurno. Ja mislim da je isključivi krivac javni servis, odnosno, pa evo iz ovih razloga, zato što su opstruisali cijeli proces digitalizacije, od samog početka. Znate da je RTS kažnjen zbog digitalizacije? Pa on je, rekao bih, evropski rekorder po kažnjavanju, sigurno u Bosni i Hercegovini on je platio kazna ko svi ostali drugi. Pa i zbog digitalizacije, i zbog kršenja prava, sloboda, sadržaja koji su neprimjereni, mnogo toga, znači kažnjeni. Ako hoćete, možda da organizujemo samo jednu posebnu konferenciju gdje ćete vidjeti zašto ste sve kažnjeni. Ali ja mislim da nema potrebe. Gospodin Selak je spomenuo pitanje kiselnika i jednoj aferi koja se otvorila prije nekoliko dana. Molim vas komentar, da li je to isto jedan od razloga za proteste i šta će opozicija učiniti po tom pitanju? Pa jeste to jedna od možda najkrupnijih afera koja je na vrhu te piramide afera koje se dešavale tokom pandemije COVID-19, što je zastrašujuće, što je užasavajuća činjenica da je vlast koristila pandemiju COVID-19 zarad ličnih određenih interesa. Znate aferu maske, znate aferu nabavke respiratora i evo ovo što se dešava oko nabavke kiseonika, što očigledno se potvrđuje da određena preduzeća nisu imala adekvatne dozvole, nije bilo atesta, nisu ispoštovane procedure, standardi koji vrijede u cijelom svijetu kada je u pitanju nabavka i isporuka kiseonika u zdravstvene ustanove Republike Srpske. To je nešto što je toliko ozbiljna stvar da u svakom demokratskom društvu vlade padaju zbog ovakvih stvari i jedan od, naravno, tema o kojima ćemo se mi baviti u narednom periodu i protesta o kojima ćemo govoriti je i afera vezana za nabavku kiseonika u zdravstvene ustanove Republike Srpske, jer očigledno je da se nalazimo u situaciji da se postavlja ključno pitanje. Da li tim ljudima ovo što trebaju zakone, podzakonski akti, pravilnici, procedure, kriterijumi, standardi, atesti i sve ono što u svakom normalnom svijetu je obaveza. Očigledno da je vlast toliko odlijepila, toliko otišla u krajnost da ne želi više da poštuje vlastite zakone i pravilnike koji su tu da se uspostavi red s ciljem onog što je najsvetije, zdravlja stanovništva i zaštite zdravlja stanovništva. I zato ćemo insistirati da se ovo zaista dotjera do kraja i da se uspostavi prava istina koja je već danas poznata. Mnoga ta preduzeća nisu imale dozvole za promet, nisu imale određene ateste, nisu poštovale zakon, nisu poštovali pravilnike i sve ono što u jednom normalnom, standardizovanom svijetu je pravilo. Gospodine Šarović, evo, i vlast i opozicija je za da se održi posebna sjednica kako bi se donijeli zaključci koji će biti odgovor na odgovor, ne znam što, glavo pokazati, izjasnili ste se za. Nisam ništa rekao, niti sam klimao po... Dobro, izvinjavam se. Čuli smo prijedlog zaključaka gospodina Dorika. Smatrate li da su realni ili mislite da vode dodatnu destabilizaciju gospodina? Mi ćemo imati svoje zaključke. Ne samo SDS, vjerovatno u okviru opozicije. Mi smatramo da je Narodna skupština vrlo važno mjesto, poštujemo to i mi smo ravnopravni učesnici u tome. Mislim da
ćemo uložiti dodatan napor kako iz ove situacije da iziđemo sa što boljim kvalitetnijim zaključcima. Da li će se oni podudariti sa Dodikovim, ne mogu to da kažem, ali da ćemo zaista uložiti maksimalan napor za tako nešto. Prije bih rekao da ćemo imati sigurno, to su moje pretpostavke, mnogo različite stavove, ali vidjet ćemo se na Narodnoj skupštini i tu ćemo dati svoj doprinos, smatrajući da je ovo tema vrlo važna za Republiku Srpsku. Gospodin Borijanić, Zoran Pjelka je najavio sjednicu savjeta ministara o privremenom finansiranju. Kako vi to okrećete? Pa vidjet ćemo da li će te sjednice da bude. Poznati su zaključci Narodne skupštine u tom smislu i procjenjivat ćemo u okviru naših političkih stranaka i opozicije da li se krše zaključci Narodne skupštine ili su oni u skladu sa tim. Polazimo od toga da je budžet vrlo važan dokument, da je u ovom trenutku jedino moguće privremeno finansiranje, a da li se to uklapa u zaključke Narodne skupštine, procijenit ćemo zajednički, evo da kažemo, u okviru opozicionog bloka. Znači, vrlo važno pitanje, ja sam čuo neku drugu ideju od gospodina Dodika da će to finansirati Republika Srpska, smatrao sam da je to naopaka varijanta, od toga nema ništa, da li su oni to zaboravili, pa taj prijedlog više ne egzistira i nije u fokusu, ili su se preračunali pa sad idu na drugu varijantu, vidjet ćemo, tako da imat će naš odgovor, ja sam po tom pitanju. A i na 6 mjeseci smo samo stali, šta ima veze, strpit ćemo se pogodine. Zanima me samo da li možete reći ovo godinu dana pred izbore, da li kandidat, kako ono će možete baš pitati? Kad se opozicione stranke oko toga dogovore, razgovaramo, pa mi ćemo procjenjivati, to je stvari taktike, kad procjenimo da je to najbolje, gledamo šta i konkurencija radi. Mislim da vrijeme radi za nas, tako da... Da li je sada i Socijalistička partija Srpske dio opozicionog bloka? Pa i oni i neki drugi, ja mislim da oni procjenjuju da je najbolje da budu sa nama, dobro došli, mi smo, različite smo stranke, imamo različite programe, ali... Želimo da skinemo ovu vlast, ja mislim da je to nešto što nas ujedinjuje u ovom cijelom procesu.